Lijep pozdrav svima. Nadam se da se čujemo, pa ako može samo potvrda od nekog. Evo, molim samo da mi se netko javi, da je sve u redu. Samo trenutak. Čujemo vas i vidimo. E, hvala vam lijepo. Hvala lijepo. Pa evo, da se predstavim za početak. Moje ime je Jelena Šimunović-Antonović. Radim u osnovnoj školi Kralja Tomislava u područnoj školi Velimirovac. Trenutno radim na mjestu učiteljice razredne nastave i trenutno imam treći razred. Za početak sve ću vas lijepo pozdraviti, dobar dan još jednom i dobrodošli na ovo predavanje. Bliži nam se kraj školske godine, pa evo nadam se da ćete uživati. Ovo je jedna prezentacija u kojoj ću vam prezentirati nekakve crtice iz učionice, odnosno evo točniji naziv je razvoj kreativnosti i poduzetništva kod učenika kroz izvannastavne aktivnosti. Pa krenimo. Nastavne aktivnosti, ono što kaže struka, da učenikovo slobodno vrijeme treba pravilno i što kvalitetnije iskoristiti radi zadovoljavanja učenikovih potreba, interesa i općenito poboljšanja kvalitete učenikova života. Isto tako se učenici aktiviraju, odnosno aktiviraju svoje stvaralačke snage za čije zadovoljavanje i izražavanje nisu imali prilike u nekakvim ostalim vidovima života. A uloga učitelja je tu osmišljavanje pojedinih aktivnosti u provođenju slobodnog vremena, te njihova uloga također i u odrastanju. Lišim govori da dosadašnja istraživanja pokazuju da je slobodno vrijeme ono područje svakodnevnog života u kojem se mladi najranije osamostaljuju i u kojem je njihova autonomija najveća. Također, u jednom prekrasnom radu kvaliteta provedbe školskih izvannastavnih aktivnosti od profesorica Milinarević i profesorica Brust, one navode da izvannastavne aktivnosti trebaju poticati iskustveno učenje, odnosno osobnu aktivnost, doživljaj vlastite vrijednosti i unutarnju motiviranost. Sada dolazimo do problematike što se tiče izvannastavnih aktivnosti. Svi koji radite u školi znate da se ponekad zna dogoditi da uzimamo nekakve izvannastavne aktivnosti samo da bi popunili satnicu. Također tu dolazi i do kadrovskih i materijalnih uvjeta. To onako zna biti nekad pod upitnikom zato što ili nemamo potreban materijal s kojim bi radili ili nismo dovoljno kadrovski opremljeni da bi imali uvjete provoditi nekakvu izvannastavnu aktivnost. Također se dovodi u pitanje i nedovoljna motiviranost i stručnost. Što se tiče učenika, oni ponekad znaju biti preopterećeni redovnom nastavom. Znači da imaju jako puno nekakvih
aktivnosti i izvanškolskih aktivnosti i onda i u tom redovnom nastavnom procesu onda često budu nezainteresirani. Događa se i preopterećenost izvanškolskim aktivnostima, to je ovo vezano sa redovitom nastavom, znači kada dijete ide u glazbenu školu, na mažoretkinje i tako dalje, kada je više onako na 100 strana, da tako kažem, sudjeluju u svakakim aktivnostima, onda dolazi opet do te preopterećenosti, pa možda neki učenici eto manje iskazuju nekakvu potrebu da idu na nekakvu izvannastavnu aktivnost. Često se događa da učenici nemaju slobodu slobodnog izbora, znači sada koliko ja znam sve više se radi na tome da se zapravo učenici uključuju isključivo u programe koje njih zanimaju, odnosno ako je to ne znam izvannastavna aktivnost mali zbor, učenici iz drugih razreda dolaze kod učiteljice koja drži tu nastavnu aktivnost. To znači da nisu ograničeni, recimo ako moj učenik ja mogu držati aktivnost, ne znam, vrtlari, ali mogu učenika u razredu zanima baš taj zbor, on ima pravo naravno kod druge kolegice pohađati tu izvannastavnu aktivnost. I sad se sve više radi na tome da učenici imaju pravo tog nekakvog slobodnog izbora. Bognar govori da briga o kreativnosti u školskim uvjetima, da je to jedna od najvažnijih zadaća suvremene škole koja prije svega mora polaziti od potreba djeteta, ali istovremeno i od potreba suvremenog društva u kojemu kreativnost predstavlja osnovnu polugu razvoja. Dryden i Voss govore o tome da škole koje na prvo mjesto stave kreativnost kod svojih učenika, umjesto bubanja mnoštva nepotrebnih činjenica, imat će smisla, dok će ostale biti sve više neučinkovite i često štetne za razvoj učenika kao i cijelog društva. To je ono što govori struka vezano za kreativnost i poticanje te kreativnosti kod učenika. Neke izvannastavne aktivnosti koje sam ja do sada držala u svom nekakvom radnom vijeku, to su ritmika i ples. Ritmika i ples je izvannastavna aktivnost koja je vezana za glazbenu kulturu. Hokus pokus, to je izvannastavna aktivnost koja je vezana za sadržaje prirode i društva. Jako puno toga se može provjeriti pokusom i sada se i sve više radi na tom praktičnom radu gdje učenici sami istražuju i zaključuju. Pa evo, hokus pokus nam se nekako i vezao za nastavu prirode i društva i kreirajući tu izvannastavnu aktivnost kretali smo prvenstveno od prirode i društva. Znači kako su propisane nastavne cjeline, nastavne teme, jedinice, tako smo onda prilagođavali i izrađivali smo razne pokuse i učenici su dolazili samostalno do zaključaka. To je bilo vrlo zanimljivo njima. Zadnja izvannastavna, to je predzadnja izvannastavna aktivnost koju sam imala su art majstorije. Art majstorije su zapravo, bazira se opet na likovnoj kulturi. Likovna kultura znači iskorištavali smo apsolutno sve s čime se učenik može susresti, od plastike, od papira, recikliranja, nekakvih u prirodi, znači kada smo išli u nekakve šetnje, sve ono što smo mogli skupiti, ne znam, kapice od žireva i tako. Više smo se bazirali na to kreativno istraživanje i izrada likovnih radova od prirodnih materijala. Ono što nudi školska knjiga u svom 5+ klubu, ja sam sada treći razred, to sam vam i rekla ranije, sve više i više je pisano nastavnih planova i programa GIK-ova kako god želite. Znači, ovo su prva tri sam odvojila zato što sam to ja držala, ovo sve ostalo je nešto što možete naći u 5+ klubu, dramska skupina, likovna skupina, domaćinstvo, digitalna
igraonica, kreativna skupina, mali ekolozi, kreativni prirodnjaci, lutkarska grupa, mali astronauti, mali zbor, medijska skupina, origami, ručni rad, školska igraonica, sportska skupina i vrtlari. Evo, stvarno mislim, pregršt je izvan nastavnih aktivnosti koje možete provoditi sa svojim učenicima, a tu vam, u tome vam može pomoći i ovaj, evo, odabir. Tako da, sve pohvale. Što se tiče ovogodišnje moje izvannastavne aktivnosti, nazvala sam ju Art Epoxy. Prošle godine u ovo doba sam došla na ideju da se izradim jedan stol. I stol je trebao biti od epoksidne smole. Ja sam to proučavala cijelo ljeto da bi došla na ideju, kad sam vidjela što se sve može napraviti. Od toga došla sam na ideju da bi mogla držati izvannastavnu aktivnost koja bi se zvala Art Epoxy. Na moj prijedlog ravnateljica je prihvatila to i raspisala sam, znači, i nastavni plan i program kako bi sve išlo. Aktivnost koja bi se provodila kroz 35 sati u ovoj nastavnoj godini, provodila bi se s učenicima 7. i 8. razreda. Zašto? Zato što učenici 7. i 8. razreda već imaju lijepo razvijenu finu motoriku, a to je ono što se u ovoj izvannastavnoj aktivnosti i traži, a i potiče i razvija. Učenici bi kroz 35 sati izvannastavnih aktivnosti upoznali visoko kvalitetne materijale poput epoksidne smole, te koje mogućnosti ona pruža kao takva. Izrađivali bi nakit, prstenje, ja se ispričavam, malo mi je pobjeglo. Izrađivali bi, dakle, nakit, prstenje, ogrlice, naušnice, privjeske, straničnike, brojke, slova, personalizirano, znači sve ono što zapravo mašta može ponuditi. Ravnateljica je pristala, napisan je nastavni plan i program i onda smo krenuli. Isto tako, što bi učenici naučili, naučili bi koristiti epoksidnu smolu, te na koji se način koristiti transparentnim tintama, color pastama, odnosno bojama, praškastim pigmentima za dobivanje te željene nijanse epoksidne smole i u konačnici izlijevati smolu u silikonske kalupe, baze za prstenje i ostali nakit koji smo planirali izraditi. Osim tog kreativnog dijela, ovdje imamo i taj poticanje tog poduzetničkog duha, zato što smo planirali sva financijska sredstva koja bi se prikupila od prodaje tih učeničkih rukotvorina na školskim sajmovima putem učeničke zadruge, naša se zove Tomislav. Znači, osim tog poduzetničkog, kreativnog dijela imamo i taj poduzetnički, a i humani, jer bi donacije u konačnici preusmjerili prema učenicima koji su slabijeg imovinskog stanja, u obliku financiranja, znači učeničkih ekskurzija i nekakvih izleta. I ove aktivnosti je uvođenje zapravo nekakvih novih trendova, materijala i tehnologije u nastavni proces. Također usvojiti, istražiti i spoznati što je ta epoksidna smola, te način rada s njom, proširiti znanja o tehnici, razvijati divergentno mišljenje, elaboraciju, proces izrade i originalnost, razvijati finu motoriku, motoričku spretnost, vrednovati svoje i tuđe radove, razvijati pozitivan odnos prema likovnom izrazu, razvijati samopouzdanje, samostalnost, individualnost, kreativnost, poduzetništvo. Također smo planirali provoditi nekakve edukativna predavanja i radionice od strane vanjskih suradnika. I isto tako, ovo što sam rekla, prodaja nastalih rukotvorina putem učeničke zadruge, gdje se potiče
to poduzetništvo, te financiranje, ovaj humani dio, financiranje jednodnevnih ekskurzija, putovanja prema učenicima slabijeg imovinskog stanja. Dolazimo do ovog stručnijeg dijela, odgojno-obrazovni ishodi. Znači, kao i u svakoj izvannastavnoj aktivnosti, imamo nekakve odgojno-obrazovne ishode, povezanost među predmetnim temama, te povezanost ishoda s drugim predmetima. Ono što je ovdje zanimljivo, da sam, kada sam radila taj nastavni plan i program za ovu, kada sam radila nastavni plan i program za ovu izvannastavnu aktivnost, vodila sam se zapravo ishodima koji su propisani za 7. i 8. razred iz likovne kulture. Pa tako imamo u A domeni stvaralaštvo i produktivnost, učenik istražuje i interpretira različite sadržaje, oblikujući ideje koje izražava služeći se nekakvim likovnim i vizualnim jezikom. Onda učenik demonstrira fine motoričke vještine eksperimentirajući i varirajući sa različitim likovnim materijalima. Također, učenik u vlastitom izražavanju koristi tehničke i izražajne mogućnosti, služi se likovnim i vizualnim jezikom. U domeni B, znači, ona je vezana za doživljaj i kritički stav, on raspravlja o likovnom i vizualnom umjetničkom dijelu povezujući svoj nekakav osobni doživljaj, likovni jezik i onda tematski sadržaj dijela u tu cjelinu. Učenik također opisuje i uspoređuje svoj likovni ili vizualni rad i radove drugih učenika, te promišlja stvaralački i ukazuje na nekakve eventualne moguće promjene prvobitnih rješenja. Što se tiče C domene, odnosno umjetnosti u kontekstu, učenik analizira u likovnom i u vizualnom uratku, on ispituje utjecaj vizualnih komunikacija i prostornog oblikovanja okoline na vlastiti život, a isto tako raspravlja o društvenom kontekstu umjetničkog dijela. Međupredmetna povezanost među predmetnim temama, tu imamo osobni i socijalni razvoj, učiti kako učiti i poduzetništvo. Znači, učenici razvijaju pozitivnu sliku o sebi, surađuju u timu, kreativno razmišljaju, samostalno oblikuju svoje nekakve ideje i kreativno pristupaju u rješavanju nekakvih problema. Kritički promišljaju. Promišlja i vrednuje svoje ideje drugih članova tima, odnosno učenika, uz podršku učitelja, naravno, suradnja s drugima, ostvaruje dobru komunikaciju, uspješno surađuje u različitim situacijama i naravno spreman je kako ih zatražiti, tako i ponuditi nekakvu pomoć. Isto tako primjenjuje inovativna i kreativna rješenja, te planira i upravlja daljnjim nekakvim aktivnostima. Povezanost s ishodima drugih predmeta, pa tu bi se dotaknula prvenstveno matematike, zato što imamo, vidjet ćete zbog čega kasnije, uglavnom navela sam da tu učenici odabiru i preračunavaju odgovarajuće mjerne jedinice, masa i volumen, primjenjuje proporcionalnost i obrnutu proporcionalnost, te primjenjuje razmjer. Što se tiče hrvatskog jezika, raspravlja na temu, razgovara u skupini, govori u skladu sa svrhom govorenja, primjenjuje vještine razgovora u skupini, te prosuđuje eventualno utjecaj medija radi nekakve komercijalizacije. E sada, aktivnosti i metode, ono kako je kod nas učenike sa kolegicom Natašom Kruljac, ona je kolegica koja drži, koja predaje kemiju, sam stupila u suradnju zato što je
epoksidna smola komponenta, to je smjesa koja dolazi sa dvije komponente i miješajući te dvije komponente onda dobijete tu čvrstu, da tako kažem, plastiku. Sada, kolegica i ja smo se složile da ćemo provoditi tu izvannastavnu aktivnost, upoznali smo učenike s projektom. Učenici su učili o korištenju novih tehnika, te oni su upoznavali i usvajali neke nove tehničke mogućnosti. Isto tako razumiju pojmove ritma, ritam likova, vrste ritmova, dominacija, alternacija, varijacija, gradacija, radijacija, niz likova i tako dalje. Razvijaju toleranciju i suradničko učenje, sudjelujući u tom timskom radu, te kod učenika je ono uvijek najvažnije, znači poticati kreativnost i slobodu za vlastitim izražavanjem. Razvijamo i poduzetništvo, učimo ih planiranju, razvijamo ekonomsku i financijsku pismenost. Učimo ih marketingu, vizualnoj komunikaciji u poduzetništvu, reklamiranju proizvoda, fotografiranjem i predstavljanjem putem nekakvih društvenih mreža kao što su recimo Facebook i Instagram. Sada, koji su bili očekivani rezultati? Očekivani rezultati su bili usvajanje vještina izrade unikatnih rukotvorina od epoksidne smole. Naučiti ih kako prezentirati gotov proizvod sudjelovanjem na tim sajmovima, prodajnim štandovima, izložbama te drugim manifestacijama koje mogu biti na lokalnoj, županijskoj, regionalnoj, možda čak i državnoj razini, te ih naučiti koristiti IKT tehnologije za obradu fotografija, gotovih proizvoda u jednostavnim programima i aplikacijama poput Fotoruma, Canve i ostalima. Praćenje i vrednovanje učenika. Znači, za vrijeme rada učenici povremeno odgovaraju na pitanja učitelja kojima ih potiče na refleksije tijekom istraživačkog i stvaralačkog procesa. Također prati sudjelovanje, samostalnost, inicijativnost, komunikaciju, suradnju, toleranciju, doprinos tijekom rada, te potiče učenike da se oni individualno, ispričavam se, u skupinama ili u parovima međusobno da vrše korekcije u radu. Učenici provode usmeno samovrednovanje, vršnjačko vrednovanje likovnih uradaka na razini likovnog problema, prikaza motiva, originalnosti i uloženog truda. A sve aktivnosti, to su izrada, znači izložbe, sajmovi, biti će foto i video dokumentirana, te predstavljena na predavanju na školskom aktivu u obliku primjera dobre prakse drugim učiteljima. Pa evo, otud je došla i ideja nakon tog mog predavanja na školskom aktivu, otud je došla i ideja da se da ovo vama prezentiram. Dalje, održivost projekta. Znači, projekt je zamišljen, ja kad sam počela to raditi, zamislila sam da jednog dana to zaživi kao brand škole. Znači, da izrađujemo nakit od epoksi smole i da to zaživi kao brand škole, nešto po čemu će naša škola biti jako prepoznatljiva na lokalnoj, županijskoj, regionalnoj i državnoj razini. Obzirom da se ostvarila suradnja sa učeničkom zadrugom Tomislav, čija je voditeljica Nataša, koju sam već spominjala ranije, i moja kolegica u ovoj izvannastavnoj aktivnosti, znači učenicima bi se automatski omogućilo sudjelovanje na nekakvim raznim smotrama, izložbama, sajmovima i natjecanjima učeničkih zadruga. Moram odmah reći da ove godine nismo aplicirali na smotru učeničkih zadruga, ali iduće godine ide kolegice i mene da definitivno idemo, pa evo, nadam se da ćemo nastaviti, a i nadam se da će vam se onda gotoviti proizvodi svidjeti. Baš me zanimaju vaše reakcije. Aktivnostima bi naravno zainteresirali i poticali buduće generacije, znači obzirom da sada imamo učenike sedmoga i osmog razreda, u cilju nam je kada nam osmi razred ode, da
ponovo sadašnji učenika šestog razreda zainteresiramo, pa evo, da se prenosi znanje s koljena na koljeno. Da ih potičemo, naravno, buduće generacije na kreativno izražavanje, vlastite izričaje, razvoj fine motorike, međusobnu suradnju, timski rad, te razvijanje poduzetničkih vještina. Što se tiče potpore, vraćamo se na onaj prvi problem što sam rekla, to je onu problematiku, ako se možete sjetiti sa početka prezentacije, kadrovski i materijalni problem. Postoji jedan natječaj koji je propisan od strane Ministarstva obrazovanja, to je poziv za financiranje projekata u sklopu izvan nastavnih aktivnosti srednjih, osnovnih i srednjih škola te učeničkih domova. Ove školske godine su financirali, znači, po školi do 30.000 kuna. Svrha te potpore je zapravo provedba projekata u sklopu izvan nastavnih aktivnosti osnovnih i srednjih škola te učeničkih domova radi zadovoljavanja različitih potreba učenika, a u skladu s njihovim sklonostima, sposobnostima i interesima te poticanje razvoja dodatnih specifičnih oblika potpore učenicima, na koje je jako stavljen naglasak. Ja sam pisala projekt, međutim nismo prošli, nismo ostvarili to financiranje od strane ministarstva, što me nije spriječilo da radim i dalje. Tako da vi koji planirate nešto u tom pogledu raditi, nemojte se obeshrabriti. Ako imate volje, ima i načina. Ali evo, čisto za informaciju, ja nisam znala za taj natječaj i prošle godine evo sam saznala i prijavili smo se, no međutim nismo prošli. Ali bez obzira imamo jako lijepe učeničke radove. Dolazimo do onog bitnog, potreban materijal za rad. Da bi to sve izradili, treba će vam epoksidna smola koja dolazi u dvije komponente, sastoji se od smole i to je komponenta A i učvršćivača, to je komponenta B. Miješanjem te dvije komponente dolazi, znači, do te kemijske reakcije, tako da se tekuća smola potpuno stvrdne do čvrste plastike. Isto tako bit će vam potrebni pigmenti, oni su inertni metalni pigmenti za epoksidnu smolu, netoksični su, koriste se za izradu perla efekta i metali kočnika za nakit. Mi smo ih koristili i nakit izgleda prekrasno. Također smo koristili transparentne tinte. Transparentne tinte su tekući, brzo sušeći, prozirni koncentrati za pigmentiranje epoksi smole. Što više transparentne tinte stavite, smola će se više zabojati, ali će još uvijek biti prozirna, znači providna, transparentna, a što manje bit će onako još uvijek prozirna, ali u puno svjetlijoj nijansi. Imamo i kolor paste, one su neprozirni koncentrati za pigmentiranje epoksi smole, ali mi smo nekad znali kombinirati tu kolor pastu i one, ako se sjećate, pigmente što sam vam pokazala dva slajda prije, jako lijepo ispadne. Ovo je prva narudžba repromaterijala, znači tu vidite da je prva fotografija prikazuje, znači, epoksidnu smolu, silikonske kalupe, nekakve flekice. Objasnit ću vam što je to. Naravno, treba vam digitalna vaga, kolor paste, pigmenti, praškasti pigmentni i tintne boje. Treba vam i polir plasta, a ovo na drugoj fotografiji vidite sav taj repromaterijal, baze za naušnice, za prstenje, za ogrlice, žabice, udice, ringovi za privjeske i tako dalje, i silikonske kalupe, naravno. Ja sam pripremila za vas jedan video koji možete pogledati na poveznici. Mislim da će vam podrška, odnosno administrator, to stavit će vam poveznicu u chat.
kada smo, pa možete poslije predavanja ako vas bude zanimalo nešto, to su više presjek onako, recimo cijele godine u nekih 4 minute naših radova. Naravno, nismo bili u mogućnosti baš svaki detalj slikati, ali evo potrudila sam se da to onako ide brzo, a da bude jezgrovito, da tako kažem. Napravili smo i stranicu na Facebooku na kojoj stavljamo naše radove i naše rukotvorine. Isto tako smo napravili na Instagramu istu stranicu, pa evo tko je mogućnosti, tko ima, možete nas pratiti. Sada dolazimo do tih rukotvorina. Ovo vam je primjer, znači, gotovih ogrlica nakon izljevanja epoksidne smole. Ovo je konkretno u kalupe za ogrlice. Sad da je video, bilo bi puno lakše mi objašnjavati, ali evo, dok ovo gledamo, sad je ovaj neobavezan dio, možete slobodno komentirati. Ogrlice. Ovdje smo se više zabavili sa nekakvim tamnim bojama, znači kombinacija crno-bijelo. Ovo su prvenstveno transparentne tinte. I zanimljivo je kod epoksi smolera, kako god da ju izlijete i koju god šaru da vi probate sa drvenim štapićima, se inače ona i miješa, mi to zovemo drvene špatulice, miješamo u plastičnim čašama te dvije komponente, jel, smolu i učvršćivač, i onda bojamo, dodajemo pigmente i onda isipavamo u te kalupe silikonske. Kako god da vi nju probate onako iscrtati ili nekakav detalj staviti, ona cijelo vrijeme radi u roku od 48 sati, znači epoksidna smola je kompletno čvrsta, nakon 72 sata još je bolje onako, baš je totalno je čvrsta i onda evo dobijete ovakve radove. Ovdje nam je inspiracija. Da, inspiraciju smo tražili uvijek nekako u prirodi. Ovdje nas je inspirirao svemir, noćno nebo. Mislim da se na ovim ogrlicama i naočnicama može lijepo vidjeti taj perla efekt koji se može dobiti sa praškastim pigmentima. Ovo nam je prstenje. Ovo je prsten crno-bijela sa zlatnim, ako vidite, tu je u sredini pokraj ovog jantarnog. To sam rekla da smo koristili flekice, to su vam kao onako folijica u boji srebra, zlata i bakra. To se isto jako lijepo može miješati u epoksi. Zapravo jako puno toga smo u epoksidnu smolu miješali i ima svega. To smo radili sa folijom. Inspiracija nam je bila onako kraj jeseni, pa se vidi i po bojama, kombinacija zeleno, žuto, zeleno. I stavljali smo transparentnu tintu na foliju i onda smo valjkom za tijesto to onako, prethodno smo foliju zgužvali, pobojali smo ju sa transparentnim tintama i onda smo ju izvaljali i oblikovali kakav je kalup prstena, u tom obliku smo oblikovali i tu foliju i onda smo izlili preko toga proziran epoksi, odnosno epoksidnu smolu i dobili smo ovakav efekt. Nešto naočnica. Učenici su se stvarno trudili i nekako sve što vidite su učenički radovi. To nije samo pripremanje i izljevanje epoksidne smole, znači to je i spajanje i to razvoj fine motorike,
rad sa teštima, sa alkicama, pak i ovaj dio na naušnicama koji vidite, pogotovo ove naušnice koje imaju udice, znači svaki taj dio se morao spojiti, umetnuti u taj nekakav oblik koji smo izradili od epoksi smole, tako da nije samo u konačnici i rezanje papira, što se vidi ovdje na ovom slajdu, rezanje papira, bušenje papira, pakiranje u opet vrećice. Stvarno, evo, djeca su si dala mašti na volju i izradila prekrasne radove. Mislim da smo se i približili kraju vremenski. Evo, ovo su personalizirani privjesci. Ovdje vidite flekice u bojama zlata, srebra. Radili smo i sa suhim cvijećem. Radili smo i sa šljokicama, perlicama. Ovo je bilo povodom Valentinova, imali smo jednu cijelu paletu valentinovsku. Ovdje smo imali čak i graviranje na ovom prvom privjesku slovom, vidite da smo i gravirali, znači brušenje, graviranje. Na slovu A vidite točno kako je taj pigment, taj perla pigment, mi smo onako nazvali to duboki pigment. Slovo V moram iskomentirati, pokušali smo, ispalo je super. Ako znate one šarene mrvice za kolače, šećerne, staviti u epoksidnu smolu, svi smo se iščekivanjem gledali što će se dogoditi. Znači idući dan kada smo provjerili jel sve na mjestu, ispalo je da se čak i to može kombinirati sa epoksidnom smolom. Na slovu C vidite tu transparentno, znači nismo previše transparentne tinte dodavali, zato je toliko prozirno, ali u slovu B vidite da je kombinacija transparentne tinte sa bijelom. Znači kombinirali smo tamno plavu transparentnu tintu i bijelu, s tim da bijela je gušća i teže propada, pa imate osjećaj kao da je nekako kao morsko dno i vlasnjoće na dnu, znači kao nekako onako da su nekakve niti koje možete vidjeti kada okrećete 3D model primjeska. Dani Slavonske šume u Našicama, to je manifestacija prva, to smo prvi put izašli sa našim nakitom, privjescima, prstenjima i svim ostalim. Bilo je jako lijepo medijski popraćeno, tu smo ostvarili svoju prvu financijsku potporu od naših građana. I evo, to nam je bilo prototipno, rekla sam ravnateljici, ako ovo bude ok, ako dobro prođe, onda znate će biti i ostalo što planiramo ostvariti sa učenicima. I evo, vrijedne su učenice bile, stvarno uvijek imamo zaduženu djecu koja znači financijski dio odrađuje i reprezentativni naravno. To je sa izložbe. Dolazimo redovitni na stranici škole, uvijek imamo neke vijesti. U našoj maloj tvornici stvaramo nove prigodne proizvode. Ovako izgleda jedan štand, to je bilo za Valentinovo. Ovdje vidite da imamo, zanimljivo je da imamo jednak broj djevojčica i dječaka. S obzirom da je to 7. i 8. razred, ja sam se pribojavala da će samo djevojčice htjeti to izrađivati, ali evo iznenadili su mi i dječaci isto ovaj dio spajanja. Njima to jako dobro ide. Jedan dio ekipa su još dosta sramežljivi, pa znaju da će biti na stranici škole u vijestima, pa se ne žele baš slikati, ali evo ovo je ovaj hrabri dio koji se voli medijski eksponirati. Nešto od literature, navedeno je tu. Svakako, ako vas bude više zanimalo, evo, možete proučavati. Ja bih ovo predavanje privela kraju, nadam se da vam nije bilo prenaporno.
nam se da vam je bilo zanimljivo. Ukoliko netko bude trebao bilo kakvu pomoć, možete mi se obratiti. Ovdje sam stavila upitnik evaluacije, pa čisto ono da imam orijenter kao predavača, molila bih vas da uzmete minutu vremena. Nema puno pitanja, minutu vremena uzmite i ispunite da imam nekakvu povratnu informaciju. I evo, lijepo pozdravila bih vas sve. Bilo mi je jako ugodno i ja se nadam da ćemo se još družiti u ovom obliku. Sretan vam kraj školske godine. Lijep pozdrav!